Iako planirana sa 12 tačaka na dnevnom redu, 30. redovna sjednica Gradskog vijeća Tuzla ipak je počela sa jednom naknadno uvrštenom tačkom hitnog karaktera. Prva tačka o kojoj su vijećnici vodili raspravu odnosila se na informaciju o požaru u kojem je u utorak izgorio dio velike pijace u Tuzli. Osim činjenica, vijećnici su predstavili i prijedlog mjera za pomoć ljudima koji su u ovom požaru izgubili jedini izvor prihoda. Jedan od prijedloga je bio i da se iz budžetske stavke za finansiranje političkih stranaka usmjere sredstva za pomoć oštećenim prodavcima na pijaci. Smatram da mi vijećnici možemo doprinijeti da pomognemo tim ljudima koji su ostali bez ičega, koji imaju kreditna zaduženja i da se novac koji je predviđen za političke stranke, koji je ogroman novac, da se jedna mjesečna, znači rata od svih, to je neki blizu 50.000, odvoji za te ljude da im se pomognu. Ako je to nedovoljno, imamo i mi gradski vijećnici da se odreknemo jednog paušala, kao i članovi radnih tijela gradskog vijeća. Na kolegiju koji je uslijedio nakon rasprave vijećnika, definirani su zaključci i za mjere koje je predložio gradonačelnik, ali i za kadiće prijedlog o odricanju od paušala za koji su vijećnici i glasali u nastavku sjednice. Kolegij gradskog vijeća Tuzla je razmatrajući prijedlog Edima Kadića, samostalnog vijećnika, isti okarakterisao čistim politikanstvom koji je nepotrebno ovakvim sličnim situacijama. Kolegij gradskog vijeća Tuzla je zajednički zauzeo stav. Konstatuje se da je kolegij gradskog vijeća Tuzla zajednički zauzeo stav da će se predloženim i usvojenim zaključkom kolegija gradonačelnika pružiti adekvatna finansijska pomoć ugroženim građanima kao i preduzeću tržnice pijace d.o. Tuzla. Gradsko vijeće Tuzla neće pristati da učestvuje nijekakvim politikanskim, populističkim pokušajima iskorištavanja ugroženih građana u ovakvim i sličnim slučajevima. Znači, samo smo pristali kao zaključak, a ne stavljamo. Izjasnite o pročitanom, znači, glasanje okončano, konstatujem da je pročitani zaključak usvojen sa 28 glasova za, jednim glasom protiv i nije bilo suzdržano. Za ovaj zaključak glasali su svi prisutni vijećnici izuzev Kadića. Zato što kolega to spominje u trenutku kada je otišao iz, iz svoje političke partije ispred koje je bio kandidovan i klub vijećnika stranke Demokratske akcije neće da ulazi u te njihove, kako se zove, relacije. Mislimo da ne treba populističke metode primjenjivati kada je u pitanju nevolja građana. Sve ono što eventualno može imati političku dimenziju odnosi se na korištenje nevolja u neke političke svrhe. U tim situacijama HDZ Bosne i Hercegovine niti želi, niti je ikada do sada učestvovao. S druge strane, potvrđeno je da će se za oštećene prodavce obezbijediti besplatno četveromjesečno korištenje štandova na maloj pijaci, kao i da će im se obezbijediti jednokratna novčana pomoć u iznosu od po 1.000 maraka. A da li nakon isteka 4 mjeseca postoji mogućnost smanjenja cijena zakupnina na pijaci, pitali smo i prvog čovjeka grada. Pa prvo da vam kažem, razmotrit ćemo to pitanje. Ja ne znam ni kolika je cijena. Dakle, mi ćemo sada zgrabiti problematiku pijaca i intenzivno raditi sa pijacama. Jedno od pitanja koje ćemo razmatrati je ovo pitanje koje ste vi meni postavili. Da bi ovo pitanje trebalo razmotriti, mišljenja su i pojedini vijećnici. Ja se nadam da ćemo, kada je u pitanju ta mjera, najvjerojatnije postupiti prema tome predlogu i dati otprilike, da kažem, na neki način sugestiju ili već kako šta tržnicama pijaca da se pomogne tim ljudima i da to bude također jedna od mjera u nekom narednom periodu. Ukoliko zakupci traže nešto da se izađu susret sa nekim, da kažem, povoljnijim cijenama, evo, mi ćemo to podržati, znači nije to problem. Osim ovih mjera koje su jednoglasno usvojene, vijećnici su na kraju istakli da će svim prodavcima koji su pretrpjeli materijalnu štetu biti i dalje na raspolaganju, a sve u svrhu saniranja nastale štete. Jednoglasno je usvojena i odluka o pristupanju izradi zoning plana Južne gradske obilaznice. Naime, prostornim planom grada Tuzla za period 2010-2030. Godina predviđena je i trasa Južne obilaznice koja bi od klinike za plućne bolesti u Slavinovi
Milanovićima, vodila prema Međunarodnom aerodromu Tuzla. Ovim koridorom put do aerodroma od Tuzle skratio bi se sa 20 na 8 km. Tunelom bi prolazio kroz ovaj dio naše Ilinčice i s druge strane, znači prema teritoriji Živinica, na ovaj plato, južni plato, odnosno gradskog područja u naselju Vršani. Dalje se on nastavlja na regionalnu cestu Dubrave-Međaš u neposrednoj blizini za odvajanje prema aerodromu. No u ovaj projekat, osim grada Tuzla, trebaju se uključiti i općina Živinice i Federalna direkcija cesta. Jedna od usvojenih tačaka dnevnog reda jučerašnje sjednice gradskog vijeća bila je i odluka o provođenju prostornog plana grada Tuzla za period do 2030. godine, kojom je, između ostalog, zabranjena gradnja objekata u naseljima u kojima su formirana velika i složena klizišta. Ova zabrana posebno se odnosi na područje Badri, Kojšina, Borića, Crnog Blata, Donje Obodnice, Grabovice, Dragunje, Ši Sela, Mosnika i Šljivica, a važit će sve dok se ne završi sanacija i stabilizacija terena.